Institucionalno izučavanje crnogorskog jezika, književnosti i kulture počelo je zvanično 2008. kada je na Univerzitetu Crne Gore osnovan studijski program u skladu sa tadašnjim društveno-istorijskim i sociolingvističkim uslovima, ali njegovi korijeni sežu dalje u prošlost, u 1947. godinu i početak rada Više pedagoške akademije na Cetinju. U narednim decenijama ta institucija više puta mijenjala je naziv i adresu da bi konačno 2015. bila transformisana u Filološki fakultet, kazala je profesorka doktorka Rajka Glušica, predsjednica Upravnog odbora Univerziteta Crne Gore, prva rukovoditeljka studijskog programa za crnogorski jezik i južnoslovenske književnosti, urednica časopisa Instituta za jezik i književnost Filološkog fakulteta Riječ i članica organizacionog odbora Međunarodnog naučnog skupa Njegoševi dani. Iako smo tek 2008. dobili ovo ime i ovaj naziv studijskog programa, sve one godine prije i sav onaj rad i trud naših profesora i sve one doktorske disertacije, magistarski radovi, naučni skupovi i prije 2008. jesu naša baština. Članovima akademske zajednice, studentima i gostima okruglog stola kojim institucija na čijem je čelu obilježava dva jubileja, 15 godina od osnivanja studijskog programa za crnogorski jezik i južnoslovenske književnosti i 5 decenija Univerziteta Crne Gore, čestitke je uputio dekan Filološkog fakulteta Igor Lakić. On je zahvalio bivšim i sadašnjim kolegama na doprinosu kako u osnivanju, tako i daljem razvoju ovog studijskog programa kojem predstoji mnogo novih zadataka i novih radnih izazova. Prvo na čemu jako puno radimo i što puno planiramo jeste korpus savremenog crnogorskog jezika koji će uključiti sve što je u Crnoj Gori objavljeno od početka 90. godina do danas. To je veliki posao, veliki projekat koji neće imati kraj. Dakle, to je nešto trajno, taj korpus će se stalno ažurirati, dopunjavati i taj korpus biće osnova za sva moguća lingvistička istraživanja, ne samo u oblasti montenegristike, nego i kontrastivno i kad govorimo o istraživanjima u drugim oblastima. Prva generacija studijskog programa za crnogorski jezik i južnoslovenske književnosti brojala je 24 brucoša sa kojima je na prvoj godini radilo 8 doktora nauka i 7 magistara. Nakon 15 godina na ovom studijskom programu nastavni kadar čini 5 redovnih i 4 vanredna profesora, 5 docenata i više mladih saradnika čiji impresivni portfolio i angažovanost na matičnoj ustanovi daju nadu u njihov skori izbor u akademska zvanja, kazala je docent dr. Nataša Jovović, prodekanica za nastavu Filološkog fakulteta i rukovoditeljka studijskog programa za crnogorski jezik i južnoslovenske književnosti. Sumirajući ukupne rezultate našeg nastavnog kadra, uzimajući u obzir sve bibliografije nastavnog osoblja, sa ponosom ističem činjenicu da naš naučni korpus čini gotovo 1100 naučnih radova i skoro 50 monografija, autorskih i koautorskih, i brojna učešća na međunarodnim konferencijama kojih je preko 250. A ističem i njihovo koordinatorsko i saradničko učešće u skoro 60 projekata. Učesnici okruglog stola bili su i profesorka doktorka Tatjana Đurišić, predsjednica organizacionog odbora Međunarodnog slavističkog skupa Njegoševi dani, profesorka doktorka Dušanka Popović, autorka i koordinatorka projekata Medijska pismenost, razumijevanje medija kroz kreiranje medijskih sadržaja i čitanje u obrazovnoj vertikali, profesorka doktorka Miodarka Tepavčević, koordinatorka za lingvističku stilistiku u međunarodnom projektu Stilistika slovenskih zemalja na razmeđu vjekova, magistarka Bojana Obradović, direktorica javne ustanove Narodna biblioteka Njegoš, Magdalena Smolović, dobitnica plakete Univerziteta Crne Gore i studenti Luka Vučinić i Miloš Jocović. Medijatorka programa bila je magistarka Ksenija Rakočević, saradnica u nastavi.